Bespravno korišćenje državnog poljoprivrednog zemljišta je i ove godine problem u mnogim opštinama. Nadležni grada Sombora podneli su 600 prekršajnih prijava za preoravanje atarskih puteva. Koliko je ove godine uzurpirano površina, proveravala je ekipa RTV-a na terenu. Bespravno korišćenje državnog poljoprivrednog zemljišta na teritoriji grada Sombora ove godine je otkriveno na 12 parcela, a usevi će biti skinuti sa oko 15 hektara. Nadležni ističu da se u ponekim slučajevima otkriju uzurpatori, a pored njiva preoravaju i atarske puteve. Još od 2018. grad Sombor je počeo kontrolu odoravanja atarskih puteva. Tako radimo da obilazimo sve katastarske opštine i merimo po jedan put, pa ćemo onda ponovo da nastavimo. Grad Sombor je prihodovao oko 2 miliona dinara od tih prekršajnih naloga, koje sredstva su predviđena da se koriste za uređenje upravo tih atarskih puteva koji su odarani. Kada utvrdimo poznatog korisnika bespravnog državnog poljoprivrednog zemljišta, postoje dve opcije. Prva opcija je da se plati trostruki iznos prosečne postignute cene u Zapadnom Baškom okrugu, koje ove godine iznosi 1300 eura. Ili da se skine usev za korist grada Sombora. U Republičkoj poljoprivrednoj inspekciji kažu da su ove godine nadležnim tužilaštvima podneli 61 krivičnu prijavu zbog protivpravnog zauzimanja državnog poljoprivrednog zemljišta. Poljočuvari objašnjavaju da redovne kontrole ne utiču na smanjenje ovog problema. Posle drugog kruga licitacije dobijamo spisak parcela koje nisu izlicitovane. Te godine mi ih kontrolišamo i konstatujemo ako je na parceli posejan usev, tad tražimo počinioca ili ako ne uspemo da nađemo počinioca, onda čuvamo do skidanja useva. U Ministarstvu poljoprivrede navode da je na ime bespravnog korišćenja državnog zemljišta od prodaje skinutih useva u prva tri kvartala ove godine prihodovano 162.000 evra. Ovih dana u toku je žetva kukuruza, koji je ujedno i najzastupljenija ratarska kultura ove godine posejana na uzurpiranim parcelama. Od 2018. do 2020. godine grad Sombor je za zaoravanje atarskih puteva podneo 600 prekršajnih prijava. Za RTV, Vesna Milanović, Simičić.